udruženim snagama sa potrošačima i uspješnom misijom Delfina Nina i Morsovaca, IDEA je donirala 5.000 eura Odjeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za bolesti djece. U sakupljanju donacije učestvovali su svi potrošači koji su do kraja novembra po posebnoj cijeni kupili ovu plišanu igračku. I ove godine program lojalnosti oplemenjen je društveno odgovornom akcijom. Od svake prodate igračke Delfino Nino, IDEA je odvajala 1 euro i sakupljeni iznos uručila pomenutoj instituciji za prioritetne potrebe. Prema riječima Jelene Doderović, direktorice marketinga u IDEA-i, donacija institutu je još jedan dokaz da su djeca fokus društveno odgovornog djelovanja kompanije. Djeca su ukras svijeta, to je najvažnija poruka koju šaljemo ne samo s ovom donacijom, nego i kroz brojne društveno odgovorne projekte. Za djecu, njihov osmijeh, zdravlje i sreću uvijek treba da idemo korak dalje, da ulažemo dodatne napore i budemo im snažan oslonac na putu kroz život. Nakon Zdravoljubaca, još jedna uspješna priča ove godine. Ova donacija je odraz zajedničke težnje da zajedno sa našim potrošačima pomognemo Odjeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za bolesti djece. Zahvalni smo svima koji su podržali i ovu našu humanu misiju, a mi ćemo nastaviti da sa brojnim projektima u budućnosti podržavamo najmlađe članove, ali i najvažnije u našem društvu. U Institutu za bolesti djece Kliničkog centra Crne Gore vjeruju da će ova donacija doprinijeti stvaranju još boljih uslova za boravak i liječenje djece na Odjeljenju za hematologiju i onkologiju. U ime Instituta za bolesti djece želio bih da se zahvalim IDEA-i kao društveno odgovornoj kompaniji na vrlo vrijednoj donaciji. Navedena donacija bit će upotrijebljena za liječenje naših najtežih pacijenata, odnosno bit će uručena Odjeljenju za hemato-onkologiju Instituta za bolesti djece. Planirano je da se od doniranih sredstava kupi aparat za interpretaciju perifernog razmaza krvi i koštane srži, kako ćemo dobiti vrlo brzu i pouzdanu dijagnozu za najbolje i moguće i adekvatno liječenje vrlo teških pacijenata. U nadi da će nam što manje trebati, ja vam se još jednom srdačno zahvaljujem na prepoznatoj brizi i IDEA-i da pomognete onima koji najviše treba. Hvala vam još jednom. Podsjetimo, morske životinje bile su glavni akteri ovogodišnjeg IDEA programa lojalnosti Morsovci. Morsovci su na djeci prilagođen način ukazivali na važnost očuvanja životne sredine, ne samo tokom ljetnje sezone, već cijele godine, što potvrđuju rezultati koji nadmašuju sve slične projekte u Crnoj Gori. Njihov zanimljiv ples i pjesma na YouTube kanalu imaju više od 300.000 pregleda. Najtraženiji su bili Bingo Ringo i Morž Žorž, a posebna atrakcija bili su i Instagram filteri sa temom Morsovci. Program lojalnosti trajao je od 26. avgusta do 30. novembra.